Sumirajući rezultate sa takmičenja, Savez amatera opštine Stara Pazova ocenjuje prethodnu godinu kao izuzetno uspešnu, pošto su postignuti vrhunski rezultati u svim oblastima kulturno-umetničkog rada. Mislim da su ostvareni rezultati u prošloj godini i potvrdili još jednom da Stara Pazova predstavlja centar amaterskog pokreta, ne samo u Vojvodini, nego mislim da je među vodećim i u Republici Srbiji. Čak 16 recitatora je stiglo do pokrajinske smotre gde su osvojena 4 zlata, a Andrej Simendić se plasirao na republičku smotru. U oblasti drame dva ansambla su izborila plasman na pokrajinski nivo, a u likovnoj 8 slikara. Od 30 ansambala na muzičkom festivalu Dece Vojvodine Staropazovačka opština je imala 7 predstavnika koji su osvojili 5 srebra i 2 zlata. Na festivalu u Rumi 2 ansambla. A kada je u pitanju izvorno stvaralaštvo, na pokrajinskoj smotri u Vrbasu bila su 2 dečija folklorna ansambla, 2 vokalnih solista i 11 pevačkih grupa. Također smo imali predstavnike na republičkoj smotri dečijih folklora u Valjevu, tu je nastupio dečiji folklorni ansambl Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove, znači oni su predstavljali Vojvodinu i opštinu normalno na republičkoj smotri, a na republičkoj smotri folklora sela Srbije u Kličevcu nastupili su članovi Kuda Mladost iz Nove Pazove. Novi ciklus takmičenja na opštinskom nivou otvorit će recitatori 15. marta. Plan rada je usklađen sa kalendarom koji je usvojen u Savezu umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine. Mi smo za čitavu 2019. na osnovu onog što je usvojeno u budžetu u decembru mesecu planirali 5 miliona i 800.000 dinara. Od toga računa se na 2,5 miliona dinara za programe i manifestacije našeg Saveza amatera, za podsticaj amaterizma 3 miliona dinara, ako bude pozorišnog festivala u Pazovi 200.000 dinara, onda očekujemo iz pokrajine i nekih 100.000 dinara je planirano od sponzora i donatora, to ćemo videti. Savez sada broji 24 članice, pošto su u članstvo primljeni još amatersko pozorište Pepo Krsto iz Surduka, umetnički centar Adađo iz Novih Banovaca i kulturno-umetničko društvo Guslara Branko Radičević iz Nove Pazove.